Ovo je plavuša. Joj, nova akcija MUP-a. Ne dajte plavušama da voze auto. A ovo je tramvajac. Rađe se vozite zagrebačkim električnim tramvajem, nego da date plavuši volan u ruke. Evo ga. Nova akcija Ministarstva unutarnjih poslova. Ne dajte plavušama da voze auto. Jel tako, maleni? Ne dajte plavušama da voze auto. Just šta uradih, kaže Živadinka. I djeca iz dječjeg vrtića i osnovne škole dolaze da vide šta će da se dogodi kad plavuša vozi auto. Nova akcija Ministarstva unutarnjih poslova. Ne dajte plavuši da vozi auto. Ekskluzivno za HRT YouTube-a. Javljanje, evo je, hitna pomoć.